بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله زهوديم سي الله سبحانه وتعالى donosim salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Poštovana i cijenjena braćo i sestre u dini islamu, nalazimo se u mjesecu Ramazanu, mjesecu posta. Nalazimo se u mjesecu neizmjerne Allahove dželešanuhu milosti, mjesecu Allahovog oprosta ili makfireta. Nalazimo se u mjesecu kada uzvišeni gospodar Allah subhanahu wa ta'ala oslobađa svoje iskrene robove i robinje džehennemske vatre. Mjesec Ramazan jeste i mjesec Kur'ana. Ovo je mjesec kada se vjernici i vjernice istinski predaju ibadetu i Allahu subhanahu wa ta'ala. Kao što i sam uzvišeni Allah traži od vjernika i vjernica kada kaže u Kur'anu kul inni abudallaha mukhlishan lahu ddin, kaže Allah dželle šanuhu, reci meni se naređuje da se klanja Allahu iskreno vjeru mu ispovjedajući. Poštovana i cijenjena braćo i sestre u dini islamu, uzvišeni gospodar Allah subhanahu wa ta'ala traži od ljudi iskrenost u njihovim riječima i u njihovim djelima. Kao što i kaže u Kur'anu, bismillahirrahmanirrahim, ja ejuhalladhina amenu takullaha wa kunu ma'as-sadiqin, o vjernici, istinski se bojte Allaha i budite s onima koji su iskreni. Također, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala časnome Kur'anu je kazao ja ihalladhine amanu takullaha wa kulu kaulan sedida, o vjernici, istinski se bojte Allaha i govorite samo istinu. Boži poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallame je došao sa istinom. On je donio istinu, kao što ga i sam Allah uzvišeni opisuje u Kur'anu kada kaže وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا, i reci došla je istina, a nestalo je laži, laž doista nestaje. Taj poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam koji je došao sa istinom, koji je donio istinu, je kazao reci istinu pa makar ona bila i gorka. Također i poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kazao u hadisu budite iskreni jer iskrenost vodi dobročinstvu, a dobročinstvo vodi u džennet. Sve dok čovjek bude govorio istinu i postupao po istini, bit će kod Allaha upisan među iskrene. Klonite se neistine, jer neistina vodi ka grijehu, a grijeh vodi u džehennem. Sve dok čovjek bude govorio neistinu i postupao po neistini, bit će upisan kod Allaha uzvišenog kao lažac. Poštovana i cijenjena braćo i sestre u dini islamu, iskreni Allahovi robovi i robinje će plod svoje iskrenosti naći i vidjeti ko Bog da inša Allah na sudnjemu danu, jer će ih uzvišeni Allah dželešanuhu prepoznati i pozvati po njihovoj iskrenosti. Kao što kaže Allah dželešanuhu u Kur'anu, ovo je dan u kojem će iskreni plod i korist svoje iskrenosti naći. Zato, poštovana i cijenjena braćo i sestre u dini islamu, tragajmo za iskrenošću, tragajmo za istinom, jer ukoliko budemo se trudili, tragali za iskrenošću, ona će nam uistinu biti i podarena. Zato molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini svojim iskrenim robovima.